Ne samo kada su paklene vrućine, već i usled veoma niskih temperatura može doći do problema u vodosnabdevanju, najčešće zbog pucanja vodovodnih cevi. Vodovodnu mrežu u opštini Stara Pazova u dužini blizu 300 km održava javno komunalno preduzeće vodovodi i kanalizacija i prethodni ledeni dani prošli su bez havarija. Naše vodovodne cevi su smeštene na dubini od 90 do 120 cm dubine, što je po propisu i mi zaista nismo imali u ovom vremenskom periodu, odnosno po ovom minusu, nismo imali problem sa konkretnim pucanjem vodovodnih cevi. Kvarovi su se odnosili samo na šahtove, odnosno na pucanje vodomera. Probleme u vodosnabdevanju u vodovodu ne očekuju ni tokom novog ledenog talasa. Naših 60 bunara, svi su u funkciji i rade potrebnim kapacitetom. Ukoliko bi došlo do većih kvarova, građanima je na raspolaganju cisterna sa pijaćom vodom.